Iza Vojske Republike Srpske je slavan borbeni put. Za stvaranje Srpske život je dalo više od 23.000 boraca. To se ne smije zaboraviti. Poručeno je dan uoči obilježavanja 26 godina od osnivanja Vojske Republike Srpske. Put Vojske Republike Srpske je bio častan i mi se s ponosom možemo prisjećati toga i možemo biti ponosni na Vojsku Republike Srpske. Negdje oko 30.000 srpskih žrtava bilo u odnovno-otadžbinskom ratu i negdje je to oko 11% populacije Republike, onih koji su bili angažovani u ratu, a u ratu je bilo angažovano 16% populacije. Formiranje Vojske Republike Srpske bilo je od ključnog značaja za opstanak srpskog naroda na ovim prostorima, napominju u resornom ministarstvu. Ovo je prilika da i danas obilježimo da uz dužno poštovanje i neizmjernu zahvalnost odamo priznanje i poštovanje svim žrtvama oslobodilačkog rata i da u buduće zaista bolje znamo istoriju i da kroz tu istoriju naučimo šta nam se dešavalo i ne daj Bože šta nam se može desiti. Centralna manifestacija Dana Vojske Republike Srpske biće održana sutra u kasarni Kozara u Banja Luci. Vojska Republike Srpske formirana je 12. maja 1992. godine odlukom Narodne skupštine BiH u Banja Luci. Prije 13 godina nastao je treći pješadijski Republika Srpska puk oružanih snaga BiH.